sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U saobraćajnoj nezgodi koja se noćas dogodila u 1 sat i 41 minut na Batajničkom drumu, kamion je udario muškarca starog oko 40 godina. On je preminuo od posljedica povreda, rečeno je Tanjugu u hitnoj pomoći. Prethodno se dogodila saobraćajna nesreća na uglu ulica Starine Novaka i Cvijićeve, u kojoj je povređen 25-godišnji muškarac koji je prevezen u urgentni centar. Ekipe hitne pomoći noćas su imale 101 intervenciju, od čega 16 na javnim mestima.